Protekli vikend bio je u znaku završnog događaja projekta BiH Može bolje, čiji partner je i Maglesko udruženje mladih Diktum Faktum. Projekat jačanje povjerenja i kohezije u zajednicama u Bosni i Hercegovini koji finansira služba za instrumente vanjske politike Evropske unije u okviru instrumenta za susjedstvo, razvoj i međunarodnu saradnju, a zajedno provode Evropska unija, Ujedinjene nacije, misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini i Vijeće Evrope. Događajima su prisustvovali članovi udruženja Mirza Ramović, Jasmin Salkić i Adi Softić, kao i predstavnici partnerskih organizacija iz Žepča i Doboja. Na posebnoj završnoj svečanosti pridružili su im se općinski načelnik Mirsad Mahmutagić i njegova pomoćnica Eldina Mehinagić. I ove godine prva osnovna škola je bila dio EUDAMUS-a na temu Jedinstveni i ujedinjeni u muzici. Ovaj Evropski dan muzike u školama inicirala Evropska asocijacija za muziku u školama. Na ovaj dan muzički pedagozi iz cijele Europe u svojim školama i sredinama realiziraju muzičke aktivnosti kako bi istakli važnost i snagu muzičke edukacije. Iz Bosne i Hercegovine učestvovale su 33 škole, 37 nastavnika i više od 900 učenika. Škola se predstavila tradicionalnom numerom Oj djevojko, Điđo moja. Prvog marta sa početkom u 20:45 na stadionu Bilino polje u Zenici bit će odigrana međunarodna nogometna utakmica između reprezentacija Bosne i Hercegovine i Ukrajine. U okviru priprema za obezbjeđenje utakmice na nivou uprave Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona formiran je štab za koordiniranje i usmjeravanje aktivnosti policijskih službenika prilikom poduzimanja mjera operativnog fizičkog saobraćajnog i KDZ obezbjeđenja. Službenici policije će protiv svih onih koji ne budu postupali u skladu sa izdatim naredbama ovlašteni službeni lica, kao i u skladu sa odredbama Zakona o bezbjednosti održavanja sportskih takmičenja u ZEDO kantonu, poduzimati zakonom predviđene mjere i radnje. U cilju dosljedne primjene navedenih zakonskih odredbi, prvenstveno kada su u pitanju nedozvoljeni predmeti i protupravna ponašanja, podsjećamo navijače na odredbe člana 4 Zakona o bezbjednosti održavanja sportskih takmičenja u ZEDO kantonu, u kojem su definisani svi prekršaji iz naznačenog zakona, opisane protupravne radnje i ponašanja prije, za vrijeme i nakon održavanja utakmice, te sankcije za utvrđene prekršaje. Naznačenim zakonom je zabranjeno unošenje na stadion bilo kakvih oštrih i tvrdih predmeta pogodnih za bacanje, pirotehničkih sredstava i alkoholnih pića i drugih flaširanih napitaka. Na ulazima u stadion vršit će se detaljan pregled svih lica radi sprječavanja unošenja nedozvoljenih predmeta, a osobama koje i pored upozorenja pokušaju unijeti u stadion takve predmete neće biti dozvoljen ulazak. Danas je nastupilo proljeće, a to znači da danas imamo 12 sati mraka i 12 sati svjetla. Kako kažu iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda, tokom proljetnih mjeseci očekuje se nastavak perioda s nadprosječno visokim temperaturama. U pogledu padavinskog režima, kako je to uobičajeno za klimatske uslove u Bosni i Hercegovini i sezonu proljeća,
Padavine se i vremenski i prostorno očekuju neravnomjerno raspoređene. Na to ukazuju i analize prognoziranih modela za proljeće ove godine. Tokom proljeća najizraženije odstupanje od prosjeka očekuje se u centralnim i južnim predjelima, gdje će biti više od 75% padavina u odnosu na referentne vrijednosti, a najpozitivnija slika kada je u pitanju padavinski režim očekuje se na sjeveru. Govoreći o klimatskoj slici za proljeće, ističu da nas tokom proljeća ne smije iznenaditi ni mraz, ni snijeg, ni vreli dani, ni obilne pljuskovne padavine praćene gradom. Iz Bingove kataloške ponude izdvajamo smrznuti šampinjoni Bingo, Marku 65, Milleram, Vitalija 3,95, Štrudla, Rošen, senzacionalnih Marku 50, Krema Nivea po senzacionalnoj cijeni 2,95. Ostatak ponude potražite na bingobih.ba. Sutra će u našoj zemlji veći dio dana biti sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Na oblačenje sa zapada koje će usloviti kišu očekuje se tokom noći na petak. Vjetar slab do umjeren, zapadni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura od minus 2 do 3, na jugu do 7, najviša dnevna između 15 i 20 stepeni. Biometeorološka prognoza je povoljna, većina ljudi boljeg raspoloženja, a tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata djelimično su se umanjile. Na putevima u Bosni i Hercegovini saobraća se po pretežno suhom kolovozu, a iz Bihamka i dalje upozoravaju na učestale odrone na brojnim dionicama i savjetuju oprezniju vožnju. Na graničnim prijelazima danas nije bilo dužih zadržavanja za putnička vozila. Radovi se izvode na magistralnom putu Zenica-Žepče, ali i brojnim drugim, kao i na regionalnom putu Maglaj-Zavidovići. U Bingu vikenda traje 4 dana. Mladi kupus kilogram 1,85, Keks Moto 2,95, Sensation fantastičnih Marku 30. Ostatak ponude potražite na bingobih.ba.